vas ja srdačno pozdravljam. Kao što smo i najavili u pozivu na konferenciju, tema je uhićenje. Evo sad znamo, potvrđeno je da je danas uhićen Robert Vinković, aktualni šef Cesta Šibenik, direktor uprave Cesta Šibenik. Ono što ovaj moram naglasiti, a naglašavao sam mnogo puta, hrvatska javnost mora biti svjesna, je da je župan Jelić direktno postavio tog čovjeka na to mjesto. Dakle, postavio ga je zajedno sa svojim koalicijskim partnerima, a to je Stipe Petrina. Također, tu bi još izdvojio jedne partnere koji su jako bitni u funkcioniranju naše županije, to je Most. Ovim putem ja pozivam Jelića neka da ostavku, također i Iris Upić-Kotarac neka da ostavku, odnosno neka se trenutno raspusti županijska skupština, jer nam je više dosta slušati kvazi svađe, dakle takozvane svađe u županijskoj skupštini, a zapravo Stipe Petrina i Mostovci drže Jeliću stolicu. Dakle, ako je nešto za raspuštanje županijske skupštine, odnosno za prijevremene izbore za župana i županijsku skupštinu, onda je to ovaj događaj koji se upravo dogodio. Dakle, mislim da je vrijeme da građani progledaju, da shvate da je Stipe Petrina, Most, da su ovdje zajedno ruku pod ruku i da su zajedno postavili ovoga čovjeka koji je po njihovom nalogu dao otkaz, ako se ne varam, četvorici djelatnika Cesta Šibenik relativno nedavno. I ono što još, evo ipak da malo proširim temu, što je interesantno, danas ta ekipa, da ih imenuje, Nikola Grmoja, Miro Bulj, koji bi danas bili ovdje držali tiskovnu konferenciju, koji je slučaj da hrvatski demokršćani vladaju Šibensko-kninskom županijom, a sad ih nema, sad šute, znači veliki borci protiv korupcije, Nikola Grmoja, Miro Bulj i ostali šute. Zašto baš Ceste Šibenik? A upravljaju trenutno sa 2500 djelatnika u Šibensko-kninskoj županiji. Razlog je iznimno jednostavan, a to je što je netko u kampanji stavio sliku jednog protukandidata za župana na, ako se ne varam, bager, i pošto je očito župan Jelić jako veliko zlopamtilo, on se baš okomio na tu firmu, tu je davao otkaze, a očito sa najgorim menadžerom kojega su oni odabrali. Zaključit ću, odnosno ponovit ću. Ovim putem Hrvatska demokršćanska stranka koja participira i u županijskoj skupštini u Gradskom vijeću grada Šibenika poziva sve one koji danas drže vladajuću većinu, a to su Most, Socijaldemokrati, evo gospodin Restović i gospodin Grbin, gospodin Miro Bulj, odnosno gospodin Grmoja koji upravljaju sa strankom Most, dakle Stipe Petrina i stranka Akcija za promjene gospodina Jelića, neka više neka raspusti županijsku skupštinu i neka građani idu na prijevremene izbore. Jer dosta najviše igrokaza gdje se to može uslažiti, a zapravo drži jednu drugi na stolicu. Četvrti put da govorim na ovu temu, dakle, imao sam jednu tiskovnu konferenciju u Šibeniku, jednu u Zagrebu i još sam u Zagrebu, na govorim o Hrvatskom saboru, govorio i sa govornice. Dakle, prvi i jedini sam govorio o ovoj temi koja je jako osjetljiva. Međutim, često, s obzirom da je gospodin Jelić osvojila slatkorječivosti miljanik medija, onda kada kritike na Jelića i Petrinu idu, onda se to uglavnom medije ne primijete. Dakle, glasno sam kritizirao prvi i jedini nekoliko puta i stao radnike Cesta Šibenik. I ovaj put to prvi radim. Nadam se da neće biti jedini.